Tačkama koje su obeležile 96. sednicu Skupštine grada Zaječara započinjemo infoblok. Od ostalih vesti i dešavanja još izdvajamo. Za mesec i po dana, kažu nadležni u Negotinu, bit će završena nova zelena pijaca. 9. večeri na danima Zorana Radmilovića u Zaječaru publika je videla komad strujosekatelja 212. Od 1. novembra do 1. aprila obavezna je upotreba sve četiri zimske gume, ali ukoliko na kolovozu ima snega, leda i poledice, predviđeno novim pravilnikom. Utorak u istočnoj Srbiji sunčano vreme. Ujutru 2, u najtoplijem delu dana svega 13 stepeni. U Zaječaru je održana 96. sednica Skupštine grada Zaječara, sazvana po hitnom postupku. Na dnevnom redu ove sednice bile su tri tačke. Na održanoj sednici Skupštine grada Zaječara usvojene su sve tri tačke dnevnog reda. Izbor članova verifikacionog odbora, potvrđivanje mandata odbornika i pretres predloga odluke o javnom zaduženju grada Zaječara. Podsećanja radi, na prošloj sednici Skupštine grada rečeno je da je za dve godine grad Zaječar otplatio 4 miliona evra i 16 miliona dinara kredita, glavnice i kamate nastalih u vreme bivše vlasti. Tom prilikom je takođe istaknuto da se grad Zaječar osim sa kreditima suočava i sa dugovanjima iz prethodnog vremenskog perioda za uličnu rasvetu, nezavršene infrastrukturne objekte i ulice. Najavljene su takođe i nove investicije, između ostalog uređenje ulica, izgradnja nove autobuske stanice i fabrike biorazgradivih kesa nemačkog investitora. 96. sednica Skupštine grada Zaječara nije dugo trajala, s obzirom da su sve tačke jednoglasno usvojene, a u najavi su dve sednice gradskog veća zakazane za utorak 3. novembar, nakon čega se očekuje da će odbornici ponovo zasedati na još jednoj sednici lokalnog parlamenta. U Zaječaru i dalje traje građevinska sezona i užurbano se radi na rekonstrukciji pojedinih ulica. Za nas nema završetka građevinske sezone, radit ćemo dok god vremenski uslovi to dozvole, istakao je podsećanje radi prošle nedelje Velimir Ognjenović, gradonačelnik Zaječara, obilazeći gradilište u gradu. Privode se kraju radovi ulici Nikole Pašića u Zaječaru u ukupnoj dužini od 300 metara i to od Pivnice do Karadžićeve ulice i od Karadžićeve do naselja Dva brata. Radove na rekonstrukciji ulice Nikole Pašića finansira grad Zaječara, izvodi ih preduzeće Ratko Mitrović. U završnoj fazi ova ulica biće rekonstruisana sve do nadvožnjaka gde će se spojiti sa rekonstruisanom ulicom 7. septembra i ulazom u Zaječar iz pravca Beograda. U Zaječaru je takođe u toku i rekonstrukcija ulice Svetozara Markovića koja se rekonstruiše u dužini od 900 metara na delu od ulice Narodnog fronta do 7. septembra. Uporedo sa rekonstrukcijom kolovoza, Zaječarski vodovod na ovoj deonici o svom trošku radi zamenu dotrajale vodovodne mreže. Ukoliko nam vremenski uslovi dozvole, do kraja građevinske sezone uradit ćemo i kružni tok u naselju Dva brata. U prethodnom vremenskom periodu završili smo nasipe na obalama Crnog i Belog Timoka i uradili ulice u gradu. Na proleće nas očekuje rekonstrukcija Čupićeve ulice i ulice Ivana Milutinovića, rekao je pre nekoliko dana Velimir Ognjenović, gradonačelnik Zaječara, obilazeći gradilišta. Nova zelena pijaca u Negotinu, čije izgradnje zbog različitih problema traje već nekoliko godina, biće završena, kako su najavili nadležni, u narednih meseci i po dana. Javnu raspravu organizovali su zajedno predstavnici javno-komunalnog preduzeća Badnjevo i članovi opštinskog veća zaduženi za poljoprivrednu i komunalnu delatnost u opštini Negotin. Izgradnja nove zelene pijace u Negotinu započeta je još polovinom leta 2013. godine, a rok za njen završetak prvobitno je bio planiran do maja naredne. Međutim, zbog niza tehničkih propusta i drugih problema, radovi su se odužili na preko 2,5 godine. Ipak, sudeći prema najavama nadležnih iz javno-komunalnog preduzeća Badnjevo, završetak nove pijace treba očekivati u narednih meseci i po dana. Tome u prilog ide i prva javna rasprava sa poljoprivrednim proizvođačima i drugim prodavcima poljoprivrednih proizvoda na zelenoj pijaci, koju su zajedno organizovali predstavnici rukovodstva javno-komunalnog preduzeća Badnjevo i članovi opštinskog veća zaduženi za poljoprivrednu i komunalnu delatnost u opštini Negotin. Rasprava je bila jako uspešna, dobili smo dosta predloga koje ćemo uvrstiti u novi pravilnik koji će biti usvojen, to jest donet na nadzornom odboru komunala, kasnije na veću i skupštine opštine, kako bismo regulisali prodaju na malo, na zelenoj pijaci
u Negotinu. Ono što ja želim, a i moje kolege iz koji rade na ome, jeste da na neki način vidimo koje su mogućnosti da zaštitimo lokalne proizvođače, u smislu da im omogućimo da se na neki način izbore sa preprodavcima, nakupcima koji se javljaju također na pijaci, jer u principu mi ovde jesmo zbog njih i mi, da kažem, na neki način rukovodimo opštinom Negotin, ali sve bi to trebalo bude u cilju poboljšanja stanja lokalnih proizvođača pre svega. Na prvoj održanoj javnoj raspravi predstavnici komunalnog preduzeća detaljno su prezentovali plan novog rasporeda pijačnih tezgi i drugih izmena koje se predviđaju donošenjem novog pravilnika o pijačnoj prodaji. Većina prodavaca složila se sa predviđenim izmenama, a ono što se nametnulo kao problem je mesto i način prodaje većih količina sezonskih proizvoda, poput lubenica ili zelenog kupusa. Najproblematičnije trenutno je dve vrste robe, kupus i lubenice. Znači, konkretno, nema dovoljno velikog prostora u zelenoj pijaci koji je predviđen za tih proizvoda. I sad pokušavamo da nađemo neko rešenje da se to malo drugče uredi, da bude dozvoljena ulična prodaja na nekim određenim mestima i neki deo da se izgradi kao neka kvantaška pijaca za prodaju robe na veliko. Predstavnici najužeg rukovodstva komunalnog preduzeća Badnjevo, na čelu sa direktorom Golubom Rajićem, koji su prisustvovali javnoj raspravi, izrazili su zadovoljstvo njenim prvim rezultatima i najavili da će pojedini predlozi koji su se čuli u raspravi biti i prihvaćeni, a radit će se i na drugim pojedinostima kako bi se u buduće stvorili što povoljniji uslovi na zelenoj pijaci. Mi kao preduzeće kome je povereno, znači, gazdovanje pijacom, svesni situacije, uopšte da nam to mnogo znači, pokušat ćemo sve ove njihove ideje koje su se ovde danas čule i pokušat ćemo sve da ih prihvatimo u samom okviru zelene pijace, normalno, jer od toga oni plaćat će zakupninu, a svakako naš interes je eto da to funkcioniše onako kako treba, da ne bi bilo određenih problema kasnije. Kada bude doneta nova odluka o pijacama, normalno iz nje proističe pijačni red, kome bi bilo definisano, znači, sve kako pijaca funkcioniše. Kako je predviđeno, nova zelena pijaca u Negotinu, kada bude završena, imaće nove pijačne tezge, za što je lokalna samouprava izdvojila dodatnih 7 miliona dinara. Izgrađena je i mlečna hala sa 40 rashladnih vitrina, a projektom su predviđeni i novi lokali, magacinski prostor, restoran i novi mokri čvor. Za utorak 3. novembar zakazana je sednica Gradskog veća grada Zaječara. Na dnevnom redu su nacrti odluka o upravljanju grobljima i pogrebnim uslugama na teritoriji grada, zatim uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, a članovi Gradskog veća izjasnit će se i o pravilniku o radu javnog komunalnog preduzeća Higijena i o pristiglim zahtjevima kako fizičkih, tako pravnih lica. Od ovog ponedeljka u Kliničkom centru Srbije počeo se radom novi gama nož vredan 4 miliona evra. Ovaj aparat nalik skeneru koristi se za lečenje moždanih tumora bez klasičnih operacija i smeštenje u novom posebno izgrađenom prostoru koji se nalazi iznad Centra za magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije. Korišćenjem ove najsavremenije metode smanjit ćemo smrtnost od zloćudnih tumora mozga, rekao je Zlatibor Lončar, ministar zdravlja. Lečenje će se odvijati usmeravanjem gama zraka ka tumoru bez otvaranja lobanje i oštećenja zdravog tkiva pacijenta, otkrivaju u ovoj ustanovi. Prema rečima ministra zdravlja Zlatibora Lončara, ovo je prvi korak u nameri da se ulaže u kadrove i nabavke nove opreme kako bi se pojačala borba protiv velike smrtnosti od opakih tumora. Činimo sve da Srbija više ne bude u samom vrhu po broju umrlih od zloćudnih tumora mozga. Cifra od 7,7% smrtnih ishoda na 100.000 stanovnika iz 2010. godine je svedena na 7,3% pre dve godine. Verujem da će korišćenje najsavremenijih metoda lečenja uticati da se stopa smrtnosti u narednim godinama znatno smanji, rekao je Lončar na otvaranju prvog godišnjeg skupa Udruženja neurohirurga Srbije. Direktor Kliničkog centra Srbije Milika Šanin kaže da je nabavka gama noža velika stvar za srpsku medicinu. Gama nož u mnogome će doprineti kvalitetnom lečenju i suzbijanju zloćudnih tumora koji su poslednje godine veoma zastupljeni. Sve je spremno i za prvu terapiju. Za početak, prednost za lečenje pomoću gama noža imaće oni pacijenti čiji se tumor nalazi u podmokloj fazi. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je prvog dana ove nedelje da je izvesno povećanje dela plata u javnom sektoru i penzija umanjenih od novembra 2014. godine.
Vučić je rekao da će o tome razgovarati sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda koji je u dvonedeljnoj poseti Beogradu povodom treće revizije tekućeg trogodišnjeg aranžmana iz predostrožnosti sa Srbijom. On je dodao da ne zna kakav će dogovor biti postignut, ali da je sigurno da će jedan deo zaposlenih u javnom sektoru dobiti jednokratnu isplatu, pre svega prosvetni radnici. Ministar privrede Željko Sertić potvrdio je 2. novembra da je vlada Srbije na dobrom putu da do maja sledeće godine reši status 17 strateških preduzeća čiji je rok za privatizaciju produžen. Nadam se da ćemo sve završiti što je planirano. Obavezali smo se da ćemo do kraja godine da završimo sa 7 preduzeća od onih 17 za koje smo definisali zaštitu do maja sledeće godine i na dobrom smo putu da to uradimo, rekao je Sertić. Upitan da li je moguće pomeranje rokova i prioriteta, on je odgovorio, nećemo tražiti nijedan dan odlaganja naših obaveza koje smo preuzeli. 9. ujedno i predposljednje večeri dana Zorana Radmilovića publika je vidjela komad Struje se, Katilija 212, koji je po tekstu Aleksandra Radivojevića režirao Aleksandar Švabić. Zoranov brk za glumca večeri dobio je Branislav Trifunović za ulogu Vojvode. Strusek je urnebesna crna komedija satiričnog tipa, moderni i kamerni western. To je priča o specijalnom terenskom radniku elektrodistribucije, čoveku koji stupa u akciju kada treba fizički iseći struju, posebno ležernim neplatišama i potencijalno kriminogenim grupama građana za koje postoji osnovana sumnja da kradu električnu energiju, priključivši se na tuđu stanicu. Zorano Brk za glumca večeri dobio je Branislav Trifunović za ulogu Vojvode. Zoran Radmilović je sigurno jedan od ljudi zbog kojih mi mnogi počeli se bavimo glumom. Mi smo nekako malo rasti, ja sećam svojeg prvog trenutka kad sam ulazio u Atelje 212, prva pomisao mi je bila Zoran Radmilović. I svakako da to ime nosi neku odgovornost. I nekako nisam imao sreće da ga upoznam, ali sve ono što sam tokom ovih godina koliko sam u Ateljevu čuo o njemu me samo još više podstaklo da verujem da je to jedan od najvećih ljudi pre svega koji smo imali u pozorištu, onda jedan od najvećih glumaca. Tako da, ne znam, mislim, lepi osjećaj. Ja nešto nemam neki preterani odnos prema nagradama, jer mislim da znaju da budu prilično opterećujuće, jer smo mi onako mala kasta koja, kao i svakoj vjerojatno poslu, ima puno ljubomora i puno stvari koje nisu baš lepe, ali mislim, ništa se moj posao ne razlikuje od bilo kog drugog, mislim da je tako svod, samo što se ovde nešto vredno. Ja mislim da je vrlo teško umetnosti i u pozorištu vrednovati nešto. To nije nikakva sportska disciplina i to nije nešto gde mi možemo da se merimo ko će pre da stigne na cilj. Tako da ja na ovaj posao gledam tako što trčim maraton, ako već koristimo sport kao primer, i mislim da ćemo o tome koliko je neka karijera biti uspešna, neće biti taj broj nagrada, nego to koliko ste trajali. Tako da ja se nekako nadam da ću trajati. To je jedina moja želja u pozorištu. Pored Branislava Trifunovića u komadu igraju i Gordan Kičić, Marko Gvero, Miodrag Krstović i Milica Gojković. Ovo je inače drugi Zorano Brk Banetu Trifunoviću na danima Zorana Radmilovića, a prvi je dobio 2009. godine za ulogu Pometa u predstavi Dundo Maruje Kruševačkog pozorišta. Od 1. novembra do 1. aprila obavezna je upotreba sve 4 zimske gume, ali samo ukoliko na kolovozu ima snega, leda i poledice. Predviđeno je pravilnikom koji je stupio na snagu 1. novembra 2012. godine. U slučaju da u navedenom periodu nema padavine ili leda, dozvoljena je upotreba guma koje nisu za zimu. Vlasnici koji voze automobil tokom zime, bez obzira na vremenske uslove, svakako neće menjati gume svakog dana, već će to uraditi jednom na početku zimske sezone. Sa druge strane, pravilnikom je omogućeno onima koji iz ekonomskih ili bilo kojih drugih razloga nisu u prilici da nabave i montiraju zimske gume, da svoj automobil potpuno legalno koriste tokom zime i sa odgovarajućim letnjim gumama, naravno ako to vremenski uslovi dozvoljavaju. Pravila su kao i u ranijem periodu, pravilnikom o podeli motornih vozila, propisano je da u periodu od 1. novembra do 1. aprila na vozilima imamo zimske pneumatike ukoliko na kolovozu ima snega ili leda. Što znači da u ovakvom lepom vremenu kada nemamo snega i leda na kolovozu možemo se još uvek voziti sa letnjim pneumaticima.
To je uredba od pre četiri godine, ne verujem da će biti promenjena, znači tom uredbom je omogućeno znači, da ko upravlja vozilom u zimskom periodu, treba da ima zimske gume, ako vozilo koristi samo u letnjem periodu, onda kažem ne vozi ga u zimskom periodu, znači može da na vozilo ima samo letnji komplet guma. Nadležni podsjećaju da dubina gazećeg sloja na pneumaticima za zimsku upotrebu ne sme biti manja od 4 mm. Najmanja dubina šare za zimske pneumatike iznosi 4 mm, to je najmanja dozvoljena dubina šare. Naravno, nov pneumatik ima 7 ili 8 mm dubinu šare, zavisno od proizvodnje, a na našim putevima, u našim prodavnicama možemo naći pneumatike raznih proizvođača, znači neki imaju oznaku M plus S, neki imaju simbol planine ili one pahulje, ali su sve to pneumatici koji se mogu koristiti u zimskom periodu. Pod zimskom opremom za vozila koje u periodu od 1. novembra do 1. aprila podrazumevaju se osim zimskih pneumatika i lanci za sneg na putevima van naseljenih mesta. Lanci moraju da budu montirani kada uslovi na put, da kažem, zahtevaju korišćenje lanaca ili ako je to saobraćajnim znakom naloženo. Vozači imaju veću slobodu u odlučivanju koja sa sobom povlači i odgovornije ponašanje. Znate da je od 1. novembra počela upotreba zimskih guma? Da, znamo. Vi ste vozač, da li ste već montirali zimske pneumatike? Ja jesam, u subotu sam stavio nove gume. Da li znate da niste to morali s obzirom na vremenske prilike? Pa znao sam, ali kad tad ja moram da ih stavim i onda to je to. Da li ste vi montirali na svom automobilu? Naravno, na svim. Bez obzira što znate da možete još uvek da ih ne montirate zbog vremenskih uslova. Da, molim, može da nas zatekne negde u sneg gde se ne nadam. Znate da je od 1. novembra počela upotreba zimskih guma? Da. Jeste vi montirali na svom? Ne još. Zbog čega? Pa zato što je još lepo vreme. Dve treba još da dokupim, a dve imam. Ali ih još nisam montirao. Cena jedne nove zimske gume u zavisnosti od proizvođača i dimenzije košta od 3 do 6.000 dinara. Tome treba dodati i montažu kod vulkanizera, a kako smo saznali, vulkanizeri nemaju mnogo više posla nego u prethodnom periodu, pošto su vremenske prilike povoljne za ovo doba godine, te vozači još uvek ne menjaju pneumatike na svojim četvorotočkašima. Stručnjaci inače zbog bezbednosti ne preporučuju građanima da kupuju polovne gume. S aspekta bezbednosti mnogo bolje je kupovati nove umjesto polovnih pneumatika. Dubina šare nije jedina bitna karakteristika polovne gume, već je važna i struktura, odnosno sastav tog pneumatika, a također i oblik. Opasnost prilikom kupovine polovnih guma ogleda se u tome što kupac ne može golim okom da pronađe skrivene mane. To je, na primjer, nepravilan oblik ukoliko je guma deformisana iz nekog razloga. Guma može biti deformisana jer je skinuta sa vozila koje je učestvovalo u sudaru usled dužeg stajanja automobila ili nepravilnog skladištenja tokom leta. U nedelju je u Zvezdinu održano drugo kolo Timočke karate lige za 2015. godinu. Na turniru je učešće uzelo oko 60 takmičara iz 6 ekipa. Prve 4 plasirane ekipe posle drugog kola Timočke karate lige su Gradski karate klub Zaječar, Karate sekcija Zvezdan, sekcija Nikoličevo i Karate sekcija Savinas. Na tabeli Timočke karate lige posle drugog kola nalazi se Gradski karate klub Zaječar koji zauzima prvo mesto sa 72 poena, zatim Karate klub Panter i Žagubice, sekcija Nikoličevo, sekcija iz Osnića, Zvezdana, Savinca, klub Zmaj Zaječara, sekcija iz Podgorca, Osnić Timok i karate sekcija Šarbanovac Timok. Finalno treće kolo Timočke karate lige zakazano je za nedelju 29. novembar u Zaječaru. Od 1. do 16. novembra meteorolozi najavljaju stabilno, uglavnom suvo i prosječno toplo vreme. Dnevna temperatura će biti od 6 do 11 stepeni Celsijusa, sredinom i krajem prve dekade do 16 stepeni. Oko 12. i 14. moguće je kratkotrajna kiša. Od 17. do 26. malo toplije sa češćom pojavom kiše. Najviša dnevna temperatura u postepenom padu od 9 do 16 stepeni. Do kraja novembra prosječno toplo i uglavnom suvo, jutarnja temperatura od minus 1 do 2, a najviša dnevna od 6 do 9 stepeni. Oko 27. i 28. dakle kraja mjeseca kiša, susnežica ili sneg. Padavine ispod višegodišnjeg prosjeka. Ipak, pred nama je utorak 3. novembarski, a drugi radni dan prve sedmice u novembru mesecu, u kome meteorolozi prognoziraju sunčano vreme u slab severozapadni veter. Minimalna temperatura 2, najviša dnevna 13 stepeni. Više detalje naročito o istočnoj Srbiji, o vremenu, u predstojećim minutima. Koleginica Marijana.
vremenska prognoza. Utorak će oblačno sa kišom i pljuskovima biti na zapadu Evrope i na zapadnom Mediteranu. U ostalim predelima bit će pretežno sunčano i uglavnom suvo. Najhladniji glavni evropski grad bit će Moskva sa 8, a najtopliji Podgorica sa 24 stepena. Na Balkanskom poluostrvu utorak nakon hladnog u kontinentalnim predelima i maglovitog jutra sa mrazem, tokom dana pretežno sunčano. Maksimalna temperatura kretaće se od 12 do 20 stepeni, a na Jadranu i do 24. U Srbiji jutro vedro i hladno, u kotlinama i dolinama sa maglom i slabim mrazem, tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab promenjivog pravca, minimalna temperatura od minus 4 do 2 stepena, maksimalna dnevna od 12 do 18 stepeni. U istočnoj Srbiji utorak sunčano, duvaće slab severozapadni vetar. Temperatura će se kretati u intervalu od minimalnih 2 do maksimalnih 13 stepeni. U narednom periodu, nakon maglovitih i hladnih jutra, možemo očekivati sunčano vreme. Bio je ovo Infoblok, informativna emisija na kanalu televizije Istok. Hvala na pažnji i ostanite i dalje sa nama.